Vlast Srpske još prošle godine obećala je 15 miliona maraka za odbranu od poplava na području Prijedora, ali tek nakon poplava pre nekoliko dana u naseljima Toplik i Vrbice, vlast je počela da razmišlja o uređenju korita reke Miloševice. Meštani ogorčeni što se ništa nije uradilo dve decenije. Institucije Republike Srpske obezbijedit će 15 miliona maraka za odbranu od poplava na području Prijedora, rekao je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik nakon sastanka sa tadašnjim gradonačelnikom Prijedora Daliborom Pavlovićem, koji je održan 10. aprila 2021. godine. Kamuflaža u smislu krpljenja malih sitnica koje uopšte nisu dovoljne da riješe problem, neće se više podržavati. Kompletan projekat odbrane Prijedora od visokih voda košta 15 miliona. U ovom trenutku, ja kažem, 15 miliona Prijedor dobija za tu vrstu priče. Od najavljenih milionskih ulaganja u projekat odbrane grada od poplava, danas godinu dana poslije obećanja, slika ista. Zaplavljena domaćinstva, uništeni poljoprivredni usjevi, besane noći i neizvjesnost. Nama se godinama obećava da će se ovo riješiti i da će se uraditi, međutim od toga nema ništa. Mi svake godine strahujemo šta će biti kad je ovako kiša, jesen ili proljeće, nije bitno. Čim je veća kiša, znači ovdje narod ne može da spava, mi ovdje strahujemo šta će biti, hoće li nama ući voda u kuće ili neće. Od 2002. godine, non stop voda, ali nikad nije u kuću unišla do sada. Sada je sve katastrofa. Znači, nama nije bilo ovdje spavaca. Gledamo samo u nebo dok li će trajati. U posljednji čas dovukli su nam 6 vreća da ne uđe na balkon voda i na ovaj. Mi smo to branili. Sreće Božja, kiša je prestala. Nakon što se nedavno izlila rijeka Miloševica, za koju, kako tvrde mješteni naselja Topolik, u kome je bilo zaplavljeno 100 kuća i isto toliko pomoćnih objekata, nadležni nisu 20 godina mogli da prodube i očiste koritove rijeke kako bi spriječili njeno izlijevanje. Da bi smirili situaciju na terenu i narodski rečeno kad dođe do grla, nadležni brže bolje obiđu ugroženo domaćinstvo i umjesto pomoći dodatno sa novim obećanjima stave so na ranu. Tu je gradonačelnik koji će svakako pomoći ispred gradske uprave da se te štete saniraju, a i vlada Republike Srpske će svakako uključiti da pomogne ovim ljudima koji su pretrpili štetu. Danas će izvođač koji je prošao zvanično tenderu ući u proceduru bez čekanja zakonskih rokova, s obzirom da je situacija alarmantna. Sanacija rijeke Miloševice počela 11. juna ove godine, a sredstva za ove namjene obezbjeđena su iz kreditnog zaduženja preko Evropske investicione banke u visini od 3,2 miliona maraka. Dok se čekaju obećani milioni maraka za projekat odbrane grada od poplava, mještani prijedorskih naselja Nova Orlovača, Vrbice, Topolik i Celpak i dalje gledaju u nebo i strahuju od mogućih poplava.